Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovane sestre, draga braćo, gosti i prijatelji, dobrodošli na još jednu tribinu u nizu koju nam predstavlja organizacija Etihad Živince. Ova tribina večeras bogatija je promocijom knjige Tajanstvena značenja Kur'ana, prvi tom, autorskog dijela našeg šejha Abdurrahmana Kuduzovića, o kojoj ćete čuti malo kasnije. Promocija je organizovana u saradnji sa bratskim džamatom Gelsenkirchen iz Njemačke, koje ovom prilikom masu selamimo i radujemo se novim zajedničkim projektima. A sada da najavimo gosta. Naš večerašnji gost je jedan od najobrazovanijih i najcijenjenijih islamskih učenjaka sa naših prostora, a i šire. Kura Hafiz, Hafiz na 10 kirajeta Allahove knjige i doktor hadijskih znanosti, jedan od rijetkih koji je spojio te dvije discipline u jednu cjelinu. Također se bavio teologijom i komparacijom religija i vičan je u diskusijama i debatama sa predstavnicima drugih konfesija. Večeras je sa nama da govori o Kur'anu i o tome šta Kur'an kaže o čovjeku. Pa poslušajmo. Doktore, izvolite. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa sallama tasliman kathira. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah tebarek ve taala: Ja ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O vi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allaha dželle šanuhu molim da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Zabilježio imam At-Tabarani u svom dijelu Al-Mu'anđam Al-Ausat od Sahl ibn Sa'ada As-Sa'idija radijallahu ta'ala anhu da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike kazao: جاء جبريل فقال يا محمد دشاو مي جبريل اكازاو او محمد عيش ما شئت فانك ميت جيبي kako hoćeš ali znaj da ćeš umrijet واعمل ما شئت فانك مجزي به radi šta god hoćeš ali znaj da ćeš za to biti ili nagrađen ili kažnjen وَأَحْبِبْ مَنْ شِئْتَ فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ i voli koga hoćeš, ali znaj da ćeš ga napustiti. Draga braći i cijene sestre, ovaj hadis je hadis sa kojim sam večeras htio da započnem ovo naše večerašnje druženje. Druženje, kao što ste čuli, na temu Kur'an o čovjeku. Tema koja u zadnje vrijeme, govorim u svoje lično ime, mnogo okupira moju pažnju i predmet je mog ličnog interesovanja. Šta Kur'an kaže o čovjeku? Kako Kur'an govori o čovjeku? Odakle je čovjek došao? Gdje je čovjekova konačnica? Šta je cilj ovog našeg života? Zašto živimo? Zašto umiremo? O svim tim stvarima nam govori Kur'an. Kur'an kroz različite aspekte i različite dimenzije govori o čovjeku. Međutim, sve te različite dimenzije kuranskog govora o čovjeku nam dolaze sa jednim ciljem. Kako bi nam Kur'an olakšao naše poimanje života na ovom svijetu. I kako bi nam olakšao da ostvarimo uspjeh na ovom i na budućem svijetu. Govor o ovoj temi je veoma širok. Međutim, ja ću večeras pokušati ovdje da ga rezimiram. Međutim, moram u kratkim crtama da kažem, da spomenem neke
od tih dimenzija, kao što je, na primjer, kuranski govor o etapama čovjekove egzistencije, postojanja. Ovaj život koji mi sada živimo, ovo nije naše jedino postojanje. Uzvišeni Allah dželešanuhu nam govori u Kur'anu da je uzvišeni Allah dželešanuhu okupio duše, što podrazumijeva i nas večeras koji smo ovdje, i da nas je upitao: elestu bi rabbikum, zar ja nisam vaš gospodar? Pa su sve duše odgovorile: kalu bala, da kako, ti si naš gospodar. Pa nam uzvišeni Allah dželešanuhu govori o tome da kada smo u utrobama naših majki, kako nam dolazi melek koji zapiše četiri stvari. Pa nam Kur'an govori o ovom svijetu, pa nam govori o budućem svijetu. Isto tako, Kur'an nam govori o dijelovima čovjeka, da tako jednostavno kaže. Znači, čovjek nije samo tijelo i čovjek nije samo materija. Kao što danas ovaj materialistički svijet ili poimanje svijeta žele da nam nametnu. Znači, čovjek, kao što ima tijelo, isto tako ima i dušu. I kao što ima dušu, isto tako ima i srce i razum. I zato sa aspekta Kur'ana, čovjek je, da kažemo, spoj prirodnog i nadprirodnog. Spoj tjelesnog i duhovnog. I zato je sa jedne strane, da kažem, veoma, veoma zanimljiv, da ne kažem mističan, taj kuranski govor o čovjeku. Pa nam isto tako Kur'an govori o ovom i onom svijetu, što je veoma bitno da kažem, o tome ću govoriti opširnije kasnije, znači da cilj našeg postojanja na ovom svijetu nije nikakva patnja, kao što neki misli. Sa aspekta Kur'ana, cilj našeg postojanja na ovom svijetu jeste da uživamo. Jer na ovom svijetu i u ovoj fazi našeg postojanja i našeg života mi ćemo zaraditi vječnu sreću. A to je na onom svijetu. Zatim nam Kur'an govori o vrstama ljudi. Ovo samo dajem ovdje kratke crtice i kratke osvrte. A to je da nam Kur'an dijeli ljude, ili jedna klasifikacija ljudi, prije svega na vjernike i nevjernike. Međutim, ti vjernici među njima, koji ispoljavaju svoje vjerovanje, među njima ima pravih vjernika, ima mumina. Međutim, isto tako ima i munafika, licemjera. Zatim nam uzvišeni Allah dželešanuhu govori o nevjernicima i govori nam o vrstama nevjernika. Govori nam o kitabijama, govori nam o mušricima, govori nam o različnim vrstama nevjernika. I zato ako obratimo, na primjer, pažnju, ono što uistinu privlači, što bi trebalo da privuče našu pažnju, jeste kada sa početka Kur'ana u suri Bekare nailazimo na govor o osobinama vjernika. I to je otprilike u nekih 5 ajeta, gdje Allah dželešanu spominje koje su osobine pravih vjernika. Pa onda u 2 ajeta imamo govor o osobinama nevjernika. Pa zatim u više od 10 ajeta, 12 ili 13 ajeta, nam uzvišeni Allah dželešanu govori o licemjerima. Što nam odmah govori kolika je opasnost licemjera po jedno muslimansko društvo. I zato tako se na različitim mjestima u Koranu nailazimo na taj govor o licemjerima i o njihovoj opasnosti po islam, po muslimane i po islamsko društvo. Međutim, opet i ovo je nešto što iziskuje jednu zasebnu, odnosno posebnu temu. Ono o čemu sam ja mislio večeras da govorim ovdje posebno, jedan, da kažem, kao što sam kazao, jedan aspekt ili jednu dimenziju da izdvojim, a to je da govorim o čovjekovoj moći. Da li Kur'an traži od nas da čovjek, bilo kao pojedinac, ili da kažemo muslimani kao društvo, da tako kažem, da li želi Kur'an da od nas napravi pojedinca ili društvo koje je moćno, ili pojedinca ili društvo koje je slabo?
Znači, to je nešto što uistinu, opet govorim i napominjem, lično mene privlači u zadnje vrijeme kada posmatram, na primjer, taj govor, kad, kao što ćemo kasnije detaljnije spomenuti, kada uzvišeni Allah Đelešanuhu govori, kada uzvišeni Allah Đelešanuhu govori o poslanicima i o njihovom suprotstavljanju nepravdi i svoj toj tiraniji čiji su bili savremenici. Međutim, kada govorimo o čovjekovoj moći, moramo kazati, a prvo što kažem jeste, da Kur'an gradi čovjeka. Znači, sav kur'anski govor, kada ga čitamo, kada čitamo Kur'an, kada učimo, kada čitamo njegov prevod, kada razmišljamo o njemu, znači, Kur'an želi da ostavi na nas trag i da nas mijenja i da nas gradi. Ta gradnja kur'anska, to što prvo Kur'an želi da ostvari kod nas, jeste, draga braći, cijene sestre, da čovjek kao pojedinac prije svega duhovno bude moćan, bude snažan. I to je jedna veoma važna i bitna stvar da znamo općenito u našem traganju, u našem istraživanju islama, islamskih nauka i tako dalje. Međutim, kako bi razumjeli čovjekovu moć kao pojedinca, duhovnu i kasnije kao nekoga u jednom društvu, ovdje ću se osvrnuti i spomenuti nekoliko etičkih načela koje nalazimo u Kur'anu i nalazimo u sunnetu Božijeg poslanika sallallahu alaihi wasallam, kroz koje lakše možemo da percipiramo ove stvari koje sam sada naveo. Pa tako, kako bi čovjek, pojedinac, bio duhovno jak i moćan, snažan, prije svega treba da ima ispravno poimanje ovog svijeta, dunjaluka. Pazite, veliki broj ljudi imaju potpuno pogrešnu percepciju ovog svijeta, dunjaluka. Da li čovjek treba da bude vezan za ovaj svijet ili ne treba? Da li čovjek treba da uživa na ovom svijetu ili ne treba? I tako dalje. Znači, je jedna i itekako važna i bitna tema koju svaki vjernik treba da razumije. Mislim da svi mi, još od djetinjstva, kad smo išli u mektebe, u mejtefe, da smo naučili onu dovu Rabbena atina fi dunja hasana wa fil ahireti hasana. Koja u prevodu znači gospodaru daj mi na dunjaluku lijepo i na ahiretu lijepo. Pa pogledajte, ovdje se kaže na dunjaluku i na ahiretu. I jedno te isto se traži da imamo i na dunjaluku i na ahiretu. Znači, kao što tražimo da na ahiretu imamo hasane, lijepo, isto tako tražimo da imamo na dunjaluku isto tako lijepo. Misli se na lijep život. Međutim, pogledajte, ovdje je data prednost dunjaluku nad ahiretom. Prvo tražimo da na ovom svijetu uživamo. Naravno, ovdje podrazumijevam prije svega kroz ispravno razumijevanje vjere. A zatim, kroz to uživanje na ovom svijetu, ćemo uživati na ahiretu. I zato islamski učenjaci su govorili, kogod kaže da mrzi ovaj svijet, kaže, on je lažov. Kaže, ako bi ustanovili da taj čovjek nije lažov, nego u osnovi da je taj čovjek pošten, onda kaže taj čovjek je lud. Zato što je priroda svakog čovjeka da čovjek voli ovaj svijet. Da voli, čovjek voli da jede, čovjek voli da pije, čovjek želi da ima udobnu kuću, da ima udoban dom i tako dalje. Sve je to priroda čovjeka. Međutim, ono što Kur'an i sunnet Božijeg poslanika sallallahu alaihi wasallam žele da kod nas ostvare jeste da mi ne budemo vezani za ovaj svijet. Da znamo da je ovaj svijet ima smisao zašto na njemu postojimo i zatim da ima jedna konačnica kojoj ćemo doći, a to je ahiret. Drugim riječima kazano, traži se od nas da poštujemo naredbe i zabrane i da ne budemo vezani za ovaj dunjaluk. I zato da kažemo sve to otprilike možemo naći u hadisu Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji je zabilježio imam Buhari, od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, od Abdullah ibn Umara, oprostite, gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, gdje kaže Abdullah ibn Umar, kaže jedne prilike Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam me uzeo, dohvatio je moje rame i kazao mi, kun fi dunja ka enneke garib au abiru sabil.
Kaže, budi na ovom svijetu, kaže, kao da si garib ili kaže, kao da si putnik, namjernik. Pa ste garib u arapskom jeziku, da sad ne ostaje malo duže na tumačenju etimološki ove riječi. Garib znači onaj koji dođe u neko mjesto i jedan period živi u tom mjestu. Međutim, on nije u osnovi asli iz tog mjesta. Naprimjer, dođem ja sad iz Mostara i nastanim se jedno vrijeme ovdje kod vas u Živincama. Ja sam garib. Mogu ja tu možda boraviti 10 dana, 20 dana, mjesec dana, međutim, ja nisam odatle. Ja ću proći. Ja znam da to nije moje mjesto, nego da šta? Znači, ima ipak neko mjesto kojem, znači, gdje ja putujem do kojeg želim da dođem. Pa kaže se u abiru sabil ili putnik namjernik. Međutim, ovdje ili putnik namjernik, veliki broj komentatora kaže, ima značenje, kaže, to jeste. Pa Allah poslanik, nakon što mu je kazao, budi garib, u stvari kaže, budi putnik namjernik. Znači, kazao, pošao je od lakše ka onome što je teže. Znači, ne garib, nego kaže, budi putnik namjernik. Što je putnik namjernik? Putnik namjernik je onaj koji se kraće zadrži u jednom mjestu. Znači, ja sad prolazim kroz Živince i ostanem ovdje, na primjer, nekoliko sati ili ostanem nekoliko dana. Međutim, samo prođem. Znači, ja ću ovdje boraviti. Ali ja znam da ima konačnica i mjesto do kojeg ja želim da dođem. Tako mi treba da poimamo ovaj dunjaluk. Znači, da prolazimo kroz njega, to jeste drugim riječima kazano da se za njega ne vežemo. I pazite, i zato sam započeo ovo naše večerašnje druženje sa pomenutim hadisom kojeg ste čuli na početku, gdje dolazi melek Džibril i kaže Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "O Muhammede, iš ma šita fa innaka mayt." Živi koliko hoćeš, ali znaj da ćeš umrijeti. I zato tajna čovjekove sreće ili jedna od tajni leži u tome da čovjek ne bude vezan za ovaj svijet. Znači, možeš ti posjedovati određene stvari, ali nemoj se vezivati za njih. Znaj da te ta stvar svakog trenutka može napustiti. Znači, bilo da uživaš u nekoj stvari, znaj da će to proći. Da će proći momenti tog uživanja i da ništa nije vječno na ovom svijetu. Isto kada su iskušenje, znaj da ćeš proći i da će to iskušenje proći. I pogledajte zašto danas najraširenija bolest među ljudima su, da kažemo, te duhovne bolesti ili duševne bolesti. Znači, kao što je, na primjer, depresija kod ljudi. Zašto su ljudi depresivni? Zašto ljudi imaju toliko poremećaja psihički? Ti, većina, da ne kažem, skoro svi ti poremećaji dolaze zato što ljudi ne mogu da ostvare ono što žele. Čovjek nešto želi, međutim, ne može to da ostvari. I on kad vidi da ne može to da se ostvari, on ne može sa tim da se pomiri. Znači, onome u razum, u srcu, u duši onoga koji nije vjernik, kod njega nema nešto da kaže, pa pazi, odabir mog gospodara je bolji od odabira mojih roditelja za mene. Dok vjernik poima kako, znači, kada uloži trud i napor da dođe do određene stvari, kaže na kraju, znači, ako je u tome hajr, da Allah dželešanu dadne to za mene. Ako nije to dobro za mene, da Allah dželešanu to od mene udalji. Međutim, to vezivanje i ta želja da ostvarimo svaku stvar koju zamislimo, uzrokuje kod ljudi itekako da budu depresivni, odnosno uzrokuje sve te poremećaje koji su, da kažemo, sve više prisutniji kod ljudi, koji su prisutni, da kažem sad, naravno, i kod nas muslimana, naravno muslimana ko, i da kažem drugim riječima, lijek je da čovjek se vrati ispravnom poimanju vjere i da razumije ove stvari onako kako mu o tome govori Kur'an i kako mu govori sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Zatim druga stvar, draga braćo i cijenjene sestre, jeste osjećaj Božije prisutnosti. Da čovjek u svakom trenutku, gdje god da se nalazi, šta god da radi, da je svjestan i da zna da ga uzvišeni Allah dželešanuhu gleda, da ga uzvišeni Allah dželešanuhu vidi, da ga uzvišeni Allah dželešanuhu čuje. I zato znate poznati hadis Džibrila u kojem se govori o tom stepenu islama, imana i ihsana. Znači, gdje dolazi Džibril i kaže Muhammedu šta je islam, pa Boži poslanik alejhi salatu vesselam odgovara, pa ga on postavlja pitanje šta je iman, pa on postavlja na kraju pitanje šta je ihsan. Znači, pogledajte, kraj svega toga je pitanje šta je ihsan.
Znači, ihsan je vrhunac vjere. Šta je ihsan? Ihsan je an ta'bud Allaha ka annaka tarahu. Da obožavaš Allaha dželle šanu kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, uzvišeni Allah dželle šanu tebe vidi. Znači, pazite, šta god da radimo, znači, čak kada radimo stvari pokornosti, da budemo svjesni da nas uzvišeni Allah dželle šanu vidi. Jer pazite, ako mi ne vidimo uzvišenog Allaha dželle šanu, uzvišeni Allah dželle šanu vidi nas. I zato čak, napomnijem, kada radimo stvari pokornosti, kad obavljamo namaz, ako hoćemo da budemo skrušeni u namazu, znači da budemo svjesni da nas uzvišeni Allah dželle šanu vidi i čuje. Kada dajemo sadaku, kada dajemo milostinju, kada pomažemo, ne pomažemo da se kaže vidi ga kako pomaže. Znači, tu, znači svjesni smo da nas uzvišeni Allah dželle šanu vidi. Kada govorimo, kada ljudima, a kamoli kada su trenuci da nas Allah dželle šanu sačuva kada je čovjek u nepokornosti uzvišenom, kada je čovjek u nepokornosti uzvišenom Allahu, uzvišenom Allahu dželle šanu. I zato, na primjer, veoma je važno i bitno, isto proizilazi, da čovjek vodi računa gdje provodi svoje vrijeme. Ako samo mogu malo zamoliti na ulazu vi, znači ili da se ne ulazite, izlazite, da budete samo malo midni. Jeste u što čovjek provodi svoje vrijeme. Zabilježi imam Buhari u svom sahihu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu hadis, da Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas." Kaže: "Dvije blagodati većina ljudi ne znaju njihovu vrijednost. Asihatu wal farah." Zdravlje i slobodno vrijeme. Dvije blagodati većina ljudi ne znaju njihovu vrijednost, znači zdravlje i slobodno vrijeme. Znači pogledajte, jesmo li mi svjesni zdravlja? Jesmo li mi svjesni slobodnog vremena? I zato ako pogledamo, na primjer, kad nam Allah dželešanu na različitim mjestima u Kur'anu govori o nevjernicima i njihovom kajanju na onom svijetu i to je želji da se vrate na ovaj svijet. Znači, mi vidimo u stvari da se oni, da će se kajati zašto su i kako su potrošili svoje vrijeme na ovom svijetu. To jeste, poželjet će da su na ovom svijetu bili pokorni uzvišenom Allahu. To jeste, da su trenutke na ovom svijetu provodili u pokornosti uzvišenom Allahu dželle šanuhu. I zato, draga braći i cijene sestre, znači ovdje posebno navodim pažnju, skrećem pažnju kada je u pitanju naš namaz. Znači, prva stvar za što će čovjek polagati račun na sudnjem danu jeste namaz. Ako namaz bude dobar, sve drugo će biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa drugo neće biti dobro. I zato razmislimo o tome, znači da smo došli, samo Damir otiđi, vidi da ono nije naš auto, da ne upane alarm. Čovjek kada dođe na ahiret, kada bude na ahiretu i kada se bude kajao zašto je proveo svoje vrijeme, da ne bude da se kajemo zato što nismo bili od onih koji obavljaju namaz. Jer pazite, o tom kuranskog govora o čovjeku, jeste da nam Kur'an govori o čovjeku i o razgovoru o tome kako će ljudi razgovarati na ahiretu. Govori nam, spominje nam taj dijalog stanovnika džennata i džahannama. Pa nas čak spominje dijalog stanovnika džahannama jedni sa drugima. Pa od toga što će stanovnici džahannama reći jedni drugima, jeste da će kazati: "Ma selekakum fi sakar." Šta vas je dovelo u sakar? Šta vas je bacilo ovdje? Pa će oni kazati: "Lam nekum minal musallin." Prvu stvar koju će kazati jeste da će kazati: "Nismo bili od onih koji su obavljali namaz." I zato ne do Allah dželle šanuhu da budemo od onih koji će kazati na sudnjem danu, koji će se kajati zato što nisu obavljali namaz. Draga braćo i cijene sestre, znači, govoriti o islamu, o muslimanima, kulturološki, znači to je jedna stvar. Znači, sa strane kulture, sa strane nacije i tako dalje. Međutim, sa strane vjere, sa kuranskog aspekta, znači musliman je onaj koji obavlja namaz. Musliman je onaj koji je predan Bogu. Musliman je onaj koji obavlja namaz, koji daje zekat, koji vjeruje prije svega u gajb. Iako nije vidio to, vjeruje u Allaha dželle šanu, vjeruje u meleke, vjeruje u sudnji dan. Znači, u sve to vjeruje kao da to gleda, kao to gleda svojim očima. I zato su prve generacije govorile, kaže, kada bi se sada digla perda, znači kao što je ova naša perda, kaže, ništa se moje vjerovanje ne bi povećalo. Govorili su šta? Kada bi se sada digla perda,
Moje vjerovanje se ništa ne bi povećalo. Zašto? Zato što su vjerovali u džennet i džahnem i sve ono što se spominje, znači kao da u to gledaju svojim očima. Takvo je bilo njihovo vjerovanje. I zato na samom početku Kur'an nam kaže da je Kur'an knjiga la rejbe fihi, u kojoj nema nikakve sumnje. Jedan broj islamskih komentatora kaže što znači nema nikakve sumnje. Znači da je tako i da ne može da bude osim tako. I zato sav taj kuranski govor, napominjem i ponavljam, kada se govori o džennetu, kada se govori o džahannamu, znači u to, draga braće, cijene sestre, vjerujemo kao da u to gledamo, kao da u to gledamo svojim očima. Još jedna stvar koju ću spomenuti ovdje kada je u pitanju ta čovjekova duhovna moć, jeste osjećaj da treba da znamo, da treba da imamo osjećaj za uzvišenim Allahom dželle šanuhu. To znači da osjećamo potrebu za uzvišenim Allahom. A to u stvari, drugim riječima, možemo nazvati poniznost pred uzvišenim Allahom dželle šanuhu. Pazite, ono što je jedna velika osobina čovjeka, jer Kur'an u osnovi, kad nam govori o čovjeku, spominje ga u negativnom kontekstu. I spominje njegove negativne osobine. Čovjeka kao insana. I zato Allah dželle šanuhu kaže: "Wal asri innal insana lafi khusr." Tako mi vremena čovjek je uistinu na gubitku. Znači u ovoj kratkoj suri se kao da nam se kaže u osnovi svaki čovjek je na gubitku. Zato što između ostalog uzro jedna od osnovnih osobina innal insana la yatgha. Zato što je čovjekova osobina da li yatgha, što znači yatgha da je ohol. Znači čovjekova duša, čovjekov egoizam, čovjekov ego. Znači čovjek želi, znači, da bude on nešto. I pazite, znači postoji jedna vrsta bolesti, jedna vrsta karcinoma koji zove karcinom ega. Tako ga slobodno možemo nazvati. Da ne kažem posebno kod ljudi kada dođu na neki položaj, kada ostvare nešto od dunjaluka i tako dalje. Karcinom ega. Znači i to kada metastazira, znači to je propast za čovjeka i na onom svijetu. I zato toliko treba da imamo obračun sami sa sobom, da sebi postavljamo pitanje da li smo mi oholi. Zašto mi ne želimo da se pokorimo uzvišenom Allahu kada je u pitanju ovo, kada je u pitanju ova naredba ili ova zabrana. I zato u suri Val Asr, Allah Želešanu kaže: "Val Asr, inna l'insana lafi husr." Tako mi vremena čovjek uistinu na gubitku, kao da se kaže osnova za čovjeka da je na gubitku. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wa tawasav bil haqi wa tawasav bil sabri. Onda spominju se četiri osobine. Osim onih koji vjeruju i koji dobra djela čine. Pazite, nikada u Kur'anu nećete naći da se spominje vjerovanje bez da je popraćeno sa dobrim djelima. Nigdje. Osim onih koji vjeruju i koji čine dobra djela. Onaj koji istinski u nešto vjeruje, draga braćo, cijene sestre, on mora da to sprovede u praksu. Ne može neko istinski vjerovati u Allaha, u njegovu moć, u njegovo znanje, a da ne pada uzvišenom Allahu dželle šanu na seđdu, da ne strahuje od uzvišenog Allaha dželle šanu. Zar može neko istinski vjerovati da može doći opasnost sa jedne strane, da ga može snaći nešto i da istinski vjeruje da to, da stvarno da struja može da ga ubije ako se igra čovjek sa strujom. Da vjeruje to i opet da ode da se igra sa strujom. Ja mislim da većina razumnih ljudi ne mogu to da rade. E tako oni koji istinski vjeruju, napominjem, znači oni moraju da čine dobra djela, to jest da rade shodno tom ubjeđenju. I da poslije toga nam uzvišeni Allah Đelešanu govori i koji jedni drugima preporučuju istinu, koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Pogledajte zadnji događaj koji su se desili. Musibet koji je zadesio našu braću u Turskoj i u Siriji, zemljotres koji je zadesio, naišao sam na podatak, sad koliko je tačan, da kažu da je ovaj zemljotres imao snagu 120 ili 130 atomskih bombi. Da je jedan od najjačih zemljotresa, znači koliko se bilježe ti zemljotresi. I zato shodno onome što smo vidjeli po slikama i video snimcima, mogli smo uistinu da vidimo da je to jedan stvarno zastrašujući prizor. Međutim, znate li vi da ćemo svi mi doživjeti zemljotres. Mnogo, da kažem, stotina puta veći od ovog zemljotresa
koji je zadesio Tursku i Siriju. Uzvišeni Allah Đelešanu nam govori na nekoliko mjesta, govori nam sad koliko se sjećam, pošto imam večeras u vašoj centralnom džami učio suru Iza Zulzileti, pa se sjeti. Znači spominje se u toj suri, Allah Đelešanu sura Hajj počinje Ja ayuha an-nasu taqu rabbakum. O ljudi, bojite se svog gospodara, inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim. Zaista je potres na sudnjem danu velika stvar. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma ardat wa tadau kullu hamli dhati hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Znači taj zemljotres će biti taki da će od straha da će od tog straha svaka dojilja zaboraviti svoje dojenče. Da će svaka trudnica pobaciti svoj plod. I ti ćeš, kaže uzvišeni Allah Đelešanu, vidjeti ljude da idu kao da su pjani, a oni nisu pjani. Walakinna azab Allahi šedid, nego je Allahuma Đelešanuhu kazna žestoka. Draga braću, pazite, Allahova kazna je žestoka. Taj zemljotres dolazi, će doći, i to je jedan, jeli, znači od... Znači, kada nam Kur'an govori o ahiretu, znači, tako nam se precizno spominju sve te radnje koje dolaze poslije čovjekovog života, znači, kada nastupi čovjekova smrt. Pa nam se u Kur'anu i sunnetu detaljno spominje, znači, kako dolaze meleki smrti i uzimaju čovjekovu dušu, kako čovjekova duša ide, odnosno dokle ide, kako se čovjekova duša vraća u kabur, u mezar, kako se vraća u tijelo, kako dolaze dva meleka, kako ta dva meleka čovjeku postavljaju tri pitanja. Postavljaju tri pitanja. I svako će od nas biti upitan, bit će mu postavljena ova tri pitanja. Znači, ispit sa kojeg niko neće moći zaobići. Ko ti je gospodar, ko ti je vjera i ko ti je poslanik. I zapamtite, odgovori na ova pitanja se daju na ovom svijetu. To jeste, ljudi neće na ova pitanja u kaburu odgovarati shodno svojim informacijama, nego će odgovarati shodno da li su po tim principima radili na ovom svijetu ili nisu radili. Pa onaj koji istinski vjerovao i radio shodno tome da mu je uzvišeni Allah Đelešanu gospodar, on će odgovoriti u kaboru da mu je Allah Đelešanu gospodar. Onaj koji istinski vjerovao i prihvatao vjeru za Islam kao svoju vjeru, on će u kaboru odgovoriti da mu je vjera Islam. Onaj koji istinski vjerovao i bio ubijeđen da mu je i bio mu poslanik, Božji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, on će u kaburu kazati da mu je poslanik i pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Znači, draga braćo, sine i sestre, veoma važna lekcija. Čovjek neće davati odgovore na ta pitanja shodno svom znanju, to dobro zapamtite, nego shodno kako je živio ovaj svijet, odnosno da li je radio, kako je radio po tim načelima. Zatim poslije toga dolazi i proživljenje. Gdje će uzvišeni Allah Đelešanu proživiti i tjelesno, obrate pažnju, i tjelesno i duhovno. I naravno i sami život u kaburu je i tjelesno i duho, i duševno. Znači, čovjek živi i svojom dušom i svojim tijelom taj život u kaburu. Sve dok ne nastupi sudnji dan. Kada nastupi sudnji dan, tada će prvo biti proživljenje, tada dolazi prvo hašar, proživljenje. Znači, svih bića koji su ikada bili živjeli, znači od početka stvaranja svijeta do kijametskog dana. I onda će ljudi biti u velikoj tegobi kada budu proživljeni. I patit će se u toj tegobi. I onda, sve dok ne počne polaganje računa. I obratite pažnju, znači svak od nas će lično polagati račun pred gospodarom svih svjetova. Znači, nema nikoga koga će to zaobići. Onda poslije toga dolazi vaganje dijela, poslije toga dolazi sira čuprija, poslije toga dolazi i džennet, dolazi i džehennem. I ono što je bitno da znamo, draga braćice i sestre, draga omladno, jeste da džennet i džehennem da su vječni. Znači, nema da čovjek kaže hiljade, hiljade, hiljade godina, milioni, milioni, bilioni godina. Koliko god nula da postavi, nema kraja, znači to je vječno. Znači, oni koji umru kao nevjernici, budu stanovnici džahnama zato što su bili nevjernici, oni će u džahnamu ostati vječno. Nema kraja. Oni koji uđu u džahnam radi grijeha, a bili su vjernici, oni će u džahnamu ostati određeno vrijeme. I oni koji uđu u džennet, milošću svog gospodara, oni će u džennetu ostati vječno. Znači, pazite, uživanje kojem nema kraja. I zato je Božji poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, jedne prilike je kazao ashabima da će
se reći stanovnicima dženneta, o stanovnici dženneta, huludun la maute fihi, vječnost u kojoj nema smrti. I da čisto tako stanovnicima vatre biti rečeno, huludun la maute fihi, vječnost u kojoj nema kraja. I zato ta ispravno poimanje ove stvari, znači između ostalog čini, vraćamo se na to, znači da čovjek ne bude vezan, da čovjek ne bude vezan za ovaj svijet. I mnoge stvari koje su predmet naše brige, zašto, o čemu razmišljamo, mnogi od tih stvari se možda nikada, možda nas nikada ne zadese. Međutim, koliko razmišljamo o onim stvarima koje će nas zasigurno zadesiti? Kao što su, na primjer, ova pitanja u kaburu, kao što je polaganje računa pred uzvišenim Allahom dželašanuhu, kao što je pitanje vaganja dijela i tako dalje. I pazite, znači ko uradi koliko je trun dobra, on će to vidjeti. Ko uradi koliko je trun loše, on će isto tako, on će isto to tako vidjeti. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava da će najblaža kazna stanovnicima džehennema biti da će u vatri biti do članaka, a da će njihovi mozgovi vrijeti od vrućine te vatre. To je najblaža kazna stanovnicima džehennema. Da nas Allah dželešan od toga sačuva. Dok s druge strane imamo da Boži poslanik alejhi salatu vesselam nam prenosi da uzvišeni Allah dželešanuhu kaže da je uzvišeni Allah dželešanu pripremio svojim robovima u džennetu ono što oko nije vidjelo. Ono što oko nije vidjelo i što uho nije čulo. I što nikada čovjeku nije padlo na pamet. I zato, na primjer, kada se spominju uživanja džennetska u Kur'anu, kada se spominje šta će imati i sa čim će se uživati stanovnici dženneta, na primjer, koje će voće imati kakvu hranu, znači to su samo nazivi. Znači nije to ovo naše dunjalučko voće, niti način tog uživanja kako mi uživamo na dunjalku, nego nam je to samo dato približno da razumijemo kako će tamo biti istinsko uživanje koje je mnogostruko veće i bolje nego to što čovjek ima, što čovjek ima na ovom svijetu. Kada čovjek ima tu, da kažemo, tu moć, duhovnu moć o kojoj sada govorimo, koju stiče ispravnim poimanjem ovog svijeta, potrebe za uzvišenim Allahom dželešanuhu, jer pazite, najveća čovjekova moć jeste da osjeti svoju slabost. Čovjekova snaga upravo dolazi u tome da osjeti svoju slabost, svoju nemoć pred uzvišenim Allahom dželašanuhu. I zato posjete duhovne moći čovjeka dolazi čovjekova društvena moć. Znači dolazi čovjekova, kada kažem društvena moć, na što mislim? Mislim na to da čovjek ima moć djelovanja u jednom društvu u kojem se nalazi. I da čovjek vjernik ne smije dozvoliti u kakvoj god sredin da se nađe, da bude neko koji je potlačen, da bude neko koji je maltretiran, da bude neko koji je ponižavan i tako dalje. Znači, Kur'an ne traži od nas da takvi budemo. I zato nam uzvišeni Allah dželešanu navodi primjera vjerovjesnika, poslanika. Pazite, toliko poslanika se spominje u Kur'anu i ono što možemo primijetiti veoma lahko, znači, jeste da vidimo da su svi ti poslanici na početku bili sami, da su bili pojedinci. Međutim, da su se suprotstavljali, odnosno da su pozivali, naravno, mudro, lijepo svoj narod i da su poslije toga nailazili na velika iskušenja. Međutim, u momentu kada su nailazili na ta iskušenja, znači oni su bili sami ili bio mal broj ljudi oko njih. Međutim, ono što želim ovdje naglasiti, radi snage svog karaktera koji opet proizilazi iz njihovog vjerovanja ili ove prethodne moći o kojim se govorio, oni su imali snage da se suprotstave takvoj tiraniji. I zato, na primjer, pogledajte, uzvišen je Allah dželešanuhu od vjerovjesnika, od poslanika, vjerovjesnika i poslanika, najviše o kome se u Kur'anu govori, jeste poslanik Musa alejhiselam. Spominje se Musa i spominje se, znači, njegov faraon. Kur'an nam spominje imena, mada komentatori spominju koji je to od faraona mogao da bude, međutim, Kur'an ne daje pažnju i značaj imenima, nego da uzmemo pouku i poruku. Međutim, kada ono što je zanimljivo, što želim da podijelim večeras ovdje sa vama, jeste da imamo primjer kada faraon poziva svoje sihirbaze i poziva Musa, alejhi salam,
I kada sihirbazi bace svoje sihire koji su se pretvorili, koji su bili kako su bili, i kada Musa a.s. baca svoj štab koji se pretvara u zmiju, i kada ti sihirbazi, kada su povjerovali, kada su vidjeli to, vidjeli su zato što su znali kao sihirbazi, znači to je tumačenje, da sad ulazim u toga, znači da pretvaranje te materije u drugu materiju, znači da to ne može, da to nije sihr, nego znači da to mora da bude nešto što je od Boga. Znači kada su vidjeli to, oni su to povjerovali. Oni su povjerovali da je Musa poslanik od uzvišenog Allaha dželešanu, to je sa drugim riječima da je faraon lažo. Međutim, oni kada su kazali amenna bi rabbil alamin ili amenna bi rabbi Musa wa Harun, kao što se spominje na nekoliko mjesta u Kur'anu, da vjeruju gospodara svih svjetova ili da vjeruju gospodara Musa i Haruna, faraon im odgovara, zar da povjerujete prije nego što sam vam ja dozvolio. I onda faraon im govori, obraća se, pa kaže fala uqatti anna, kaže ja ću vas, otkidat ću vam komade tijela. Zasigurno ću raditi. Ovdje način kako se kuranski izraz potkida, zasigurno ću vam kidati komade vašeg tijela. Wala usalli bennakum, i kaže ja ću vas razapeti. Kaže wala ta'lamunna, i zasigurno ćete znati ayyuna ashaddu azaban wa abqa, koja je patnja i azab gori. Oni koji su vidjeli kada je iman istinski ušao u njihova srca, što su odgovorili? Pazite, na sve te prijetnje su kazali, kaže, to ništa neće uticati na ono u što mi vjerujemo. I kažu, faqdima ente qab. Kažu faraon, obraćaju se. Pazite, to su bili trenuci. Kad su vidjeli to, povjerovali su. Faraon im govori to što im govori. I oni odgovaraju faraonu, faqdima ente qab. Radi šta želiš, kako hoćeš. Innama taqdi hadil hayata dunja. Ti to možeš uraditi samo na ovom svijetu. Tvoja kazna, tvoja patnja može da bude samo na ovom svijetu. A na ovom svijetu da trpimo, da pretrpimo, to nije problem. Ali nećemo rasrditi našeg, nećemo da rasrdimo našeg gospodara. I zato svi poslanici o kojima se govori u Kur'anu, uzvišeni Allah dželešanu nam govori o Nuhu alejhiselam, gdje se kaže da je ostao među svojim narodom elfe senatin illa hamsina ama. Da je ostao 1000 godina osim 50 godina. 950 godina je ostao pozivajući svoj narod. I ovdje se spominju dva termina za godinu. Senetin i am. Šta je razlika između sene i am? Sene, kada se spominje u Kur'anu godina, to znači godina koja je puna poteškoća. A am je godina u kojoj nema poteškoća. Kao hoće da se kaže, ti 950 godina koje Nuh a.s. živio, nije se odmarao. Nije mogao da se odmori koliko ljude poziva uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Ovo, da dođemo sada do jedne važne i bitne stvari. Mi Bošnjaci na ovim prostorima, znači ne volim da naglašavam mi Bošnjaci, nego da kažem muslimani ovih prostora, međutim s obzirom da većina vas koji sluša, znači da ovdje govorimo da su neke stvari aktuelne za Bošnjake, znači koristit ću taj termin Bošnjaci. I tekako u ovim teškim vremenima treba da znamo ove stvari. I da treba da znamo da Kur'an želi od nas i traži od nas da mi budemo moćni i duhovno i društveno. Zato što ono što se dešava muslimanima sada od raznih iskušenja, progana i što se je desilo, da kažemo, zadnjih godina, draga broj cijene sestre, to nije počelo da se dešava u zadnjem ratu. Tri stoljeća u kontinuitetu muslimani ovih prostora se protjerivaju. Znači, to je počelo, da kažemo, spomenut ću vam samo neke podatke, od protjerivanja muslimana Bošnjaka sa područja današnje Like, Dalmacije i tako dalje. Gdje nekada Lika, znači područje u Hrvatskoj, gdje nekada 80% stanovništva Like su bili Bošnjaci muslimani. Danas na tim prostorima, Like, Dalmacije i tako dalje, mi ne možemo naći niti jednog muslimana da živi, da su njegovi preci, da kažem, muslimani koji su bili na tim prostorima. Ja sam prije dvije godine, ne sjećam sada, radio na jednom projektu jedne izdavačke kuće iz Kuvajta koja je štampala Vakufnamu Gazi Husrevbega, i bio sam dio tima koja je radila na toj vakufnami, koja je prvi put odštampana na izvornom jeziku kako je napisano, to jeste na arapskom, i između ostalog moj posao je bio da
pronađem, da dam jel biografiji, da pronađem ta mjesta koja se spominju u toj vakufnami. Bila su tri sela koja se imaju po teškoću da ih lociram i gdje se nalaze, gdje je Gazi Husrabeg spominje da je ostavio vakufe, da je ostavio bašte kao vakuf u ta tri sela. I našao sam, jel sad imam ove Google mapi koje nam olakšavaju, našao sam da se ta tri sela nalaze u blizini Šibenika. Znači, gdje su vakufi, da kažem, naših predaka, gdje su vakufi naših predaka bili. Zatim, na primjer, znate li da je u jednom vremenu u Herceg Novom, veliki broj ljudi kada idu na more ili tamo prolaze kroz Herceg Novi, da je nekada tamo bilo 40 džamija i 45 mesdžida. Međutim, muslimani, bošnjaci, jednim dijelom Albanci su protjerani potpuno sa tog mjesta i danas samo skoro da nemamo muslimani. Genocidi su vršeni nad bošnjacima, muslimanima prije genocida u Srebrenici. I zato, na primjer, svi ste čuli za ovu istragu Poturica, Njegoša je u knjigu Gorski vjenac, znači gdje je za jednu noć, za jednu badnju večer, znači pobijeno 600 Bošnjaka na Cetinju. Ispaljeno 6 džamija. I od tada više nema niti jednog muslimana, do današnjeg dana nema muslimana na Cetinju. Zatim, jedan veliki pokolj koji je prethodio genocidu u Srebrenici je bio 1809. godine u Sjenici, u današnjem Sandžaku, gdje je, da kažemo, za nekoliko dana, znači pobijeno oko 2500 Bošnjaka. 2500 Bošnjaka. To je otprilike bila dvije trećine stanovnika tadašnje Sjenice. I historičari to opisuju. Znači, čak Vuk Karadžić, taj poznat jezikoslovac, spominje da je prešutio znači, to što je srpski narod uradio nad muslimanima Sjenice. Uglavnom, ono što želim da vam kažem, i kaže, čak spominje, kaže, nek mi ide na čast što sam to izostavio, što o tome nije govorio kad je spominjao jednome putopiscu. Međutim, stvari i, da kažemo, ti progoni Bošnjaka, muslimana sa Balkana, nisu počeli u zadnjim desetljećima. Oni traju već ima nekoliko stoljeća. I o tome treba i takako da budemo, da kažemo, informisani, obrazovani o tim stvarima. I onda dolazimo, da kažemo, do naše sadašnje situacije, kada imamo Republiku Srpsku, imamo federaciju, je da kažemo o svi ti progane, znači danas su Bošnjaci faktički ostali na području federacije. Znači imamo Republiku Srpsku koju je 2007. godine Haški tribunal presudio za genocid u Srebrenici i oko Srebrenice i da je presudio da su bosanski Srbi osmislili i sproveli taj genocid u ime Republike Srpske zajedno sa vojskom i policijom Republike Srpske. Zašto ovo spominjem sada? Ovo spominjem zato što smo bili svjedoci ovih događanja sa imamom u Republici Srpskoj, znači koji je spomenuo tog Svetog Savu i što je kazao. I pazite, znači, jedna takva genocidna tvorevina, za koju treba da znamo da je genocidna tvorevina, jer nije sigurno nikakav humanistički projekat, znači ona sudi zato što je neko kazao neke historijske činjenice kakve one u stvari jesu. I zato, na primjer, imamo i danas jednog, spomenuću da vas sad ne zamaram tim imenima, znači savjetnik predsjednika Republike Srpske, Milan Tegeltija, gdje redovno govori o tome kako među Bošnjacima vlada radikalizam i islamizacija Bošnjaka. I kako govori, samo ću ovdje spomenuti jednu njegovu rečenicu, kako su knjige rahmetlije Alije Izetbegovića, kako su njegove knjige, njegovo nasljeđe i ostavština predstavljaju veliku potencijalnu opasnost. I predlaže da se u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj Federaciji, da treba osnovati centar za prevenciju i suzbijanje islamskog radikalizma. Međutim, kojeg pripisuje rahmetli predsjedniku Ali Izetbegoviću. Zanimljivo je u svemu tome da se nigdje ne spominje šta je to islamski radikalizam.
Jer pazite, ne spominje se više, ne spominju se drugi termini kao što je terorizam, kao što nego spominje se radikalizam, što sad može biti potpuno općenitije. Da svaki Bošnjak postoji mogućnost da je on šta, da je on radikalan. Da svaki Bošnjak može biti radikalan. Naravno, paralelno što neki glasovi među, da kažem, našom populacijom što govore da postoji taj neki strah od nekog radikalizma među samim Bošnjacima. Samo da se kratko osvrnem i da vam dam par informacija kada je u pitanju Sveti Sava i Srpska pravoslavna crkva. Sveti Sava je napisao znači svoj, da kažemo, zakonik. I tu se nalazi, da kažemo, nešto poput jednog formulara gdje je, da kažemo, kao osoba koja želi da ostavi islam, da se vrati na pravoslavlje, gdje kaže ja ta i taj i onda treba da spomene sve što se spominje u tom zakonopravu. I tu proklinje, da kažem, sve što se može prokleti. Znači sve od islamskih svetinja. Tu proklinje se Allah, proklinje se Kur'an, proklinje se Muhammed, proklinju se sve supruge Božijeg poslanika Muhammeda a.s. Proklinju se svi ashabi Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, spominje se, sve se poimenično proklinju. Znači, spominje se Melek Džibril. Znači, ta knjiga je štampala je Srpska pravoslavna crkva i to su istorijske činjenice. I ako danas izađe neko, ja sad, na primjer, želim ovdje da izađem da vam kažem da je Sveti Sava tako vjerovao, tako govorio, jel ja imam na to pravo ili nemam pravo na to? Da li sam ja slagao, ako sam kazao, i za Republiku Srpsku da je to genocidna tvorevina i da je Sveti Sava proklinio ono što je proklinio? Međutim, ono što je zanimljivo i što treba da znamo jeste da svi ti genocidi i zločini koji su bili, pa i u ovom posljednjem ratu, da Srpska pravoslavna crkva i njihovi velikodostojnici nikada nisu ogradili od tih zločina. Pazite, nikada se nisu ogradili od tih zločina. Šta više, mi imamo njihove izjave koje ne mogu nikako da govore o nekom suživotu. Znači, imate patrijar Irinej, koji je bio patrijar, to jeste poglavar Srpske pravoslavne crkve, prije ovoga sadašnjeg poglavara, znači, gdje govori da su poturice gore u Turaka. Znači, zato što oni nas prije svega smatraju, kako on to kaže, da smo mi lažni narod. Znači, ne daju nam pravo niti da smo Bošnjaci, da imamo svoj jezik. I zato kaže da su poturice gore u Turaka. Zatim imate vladiku Grigorija iz Hercegovine, koji je bio vladika, više nije, koji govori, možda ste vidjeli video snimak gdje govori i kaže još ima mnogo turskog, govoreći o zlu, mnogo turskog i balinskog među nama. Vladika koji je bio, vladika hercegovački, odnosno koji je bio nastanje dolu u Trebinju, Atanasije Jevtić, govorio je za Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je bio epileptičar, da je imao padavicu. Govorio je da muslimani smrde na loj. Tako govori na svojim propovjedima, svojim predavanjima. Da muslimani smrde na loj. Govorio je da on ima rješenje za pitanje bošnjačkih muslimana. Da bi svu djecu pokrstio, a da bi s odraslim uradio šta bi uradio. Znači, to su ljudi, da kažemo, koji su sjedili, koji su, da kažemo, predstavljali Srpsku pravoslavnu crkvu. I znači, ako čovjek kaže ovo, znači prvo treba, ako je ovo istina, sve ovo što su kazali, da li je ovo govor, ono što oni kažu, da li ovo govor mržnje ili ne? Da li ovo vodi ka nekoj toleranciji? Da li ovo vodi ka nekom suživotu? I zašto nakon svega toga, da kažemo mi, muslimani, bošnjaci, treba da se pravdamo, treba da govorimo kako mi nismo, kako smo mi za suživot i tako dalje. Zar je to nekada bilo da muslimani nisu bili spremni da žive sa drugima i zar nismo svojom istorijom dokazali kako živimo sa drugima? Ja ovdje ću vam spomenuti, sa tim završiti, sa par, da kažemo, u stvari sa par rečenica našeg rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića, koji je napisao jedan fenomenalan tekst, veoma kratak tekst, je negdje na neke dvije stranice, možete ga svi naći na internetu. Tekst se zove Da li odgajamo podanike, da li odgajamo muslimane ili podanike. Gdje rahmetli predsjednik Alija Izetbegović pokaziva jednu svoju dijagnostičku genijalnost kada govori o nama bošnjacima. Naime, on je na početku tog teksta spominje kako je
jedan njegov kolega, prijatelj, pisao o tome kako treba odgajati omladinu i kako se ne slaže sa tim kako je taj njegov kolega to napisao. I rahmetli Alija tu kaže, mi našu omladinu pogrešno odgajamo. Dok je neprijatelj obrazovan i nemilosrdan, počinjavao jednu po jednu muslimansku zemlju, mi smo našu omladinu učili da budu fina, da muhi zla ne misli, da se miri sa sudbinom, da bude poslušna, da bude pokorna svakoj vlasti. Onda rahmetli Alija kaže, ova tužna filozofija pokornosti, čije pravo porijeklo ne znam, ali koja sigurno ne potiče od muslimana, ne potiče od islama. Zatim kaže, šta bi bilo logičnije nego da muslimani u muslimanskoj sredini budu nosioci bunta protiv tuđinske vlasti, tuđinskih ideja, političkog i ekonomskog nasilja. I onda kaže, neka im više govore o ponosu nego o skromnosti, više o hrabrosti nego o pokornosti, više o pravednosti nego o milosrđu. To su poruke našeg rahmetli predsjednika. Naravno, za kojeg neki kažu da je islamski radikal i tako dalje. Međutim, mi možemo samo da se ponosimo sa našim rahmetli predsjednikom. I obratite, molim vas, pažnju ovdje, a pogotovo majke, ili koje će biti majke, ako bojda. I naravno i očevi. Međutim, znači da odgajamo našu djecu puno više na ponosu nego na skromnost, da je odgajamo na hrabrosti. Vjernik treba da bude daleko, daleko svakog vida nepravde. Znači, prvo vjernik treba da se odgaja i da zatim da odgaja, da kažemo, svoje potomstvo i oni koji dolaze, znači bilo da se radi o ocu, da se radi o učitelju, vjeroučitelju, tako dalje, na istini i na pravdi. Znači, nema nikakvih sistema, nikakvih zajednica, nikakvih udruženja, nikakvih vlasti koji mogu biti jači od istine i od pravde. I pazite, zato islamski koncept i vladavine i poretka, znači jeste da niko nije nepogrešiv. I zato nema robovanja nikome, nikakvom obliku vlasti, vladavine, vladaru i tako dalje. I zato mi se ponosimo sa tim, pazite, ponosimo. Ali da li je to što samo čitamo? Kako su islamski učenjaci ustajali i vladarima govorili, je li to tako, nije tako, zašto si uradio, zašto nisi uradio. Međutim, sami ne živimo takav, da kažem, film u svom životu. I zato ono što je osnova, jeste istina, jeste pravda. I ponavljam, vjernik ne smije, niti može, niti treba da sebe dovede u tu situaciju da se poistovjeti sa nepravdom. Da se nepravda nekome čini. Međutim, pored te istine i pravde, vjernik mora da bude hrabar. Vjernik treba u svom svakodnevnom životu da zna da se nosi sa svojim problemima. Da svom problemu pogleda u oči. I to je istinska hrabrost svakog čovjeka. Da se sa problemima koje ima, da se nosi sa njima. Da se suoči sa svojim problemom. Jer onda kada se suočio sa svojim problemom, ti si ga već upola riješio. Ono što ostaje dalje jeste kako ćeš riješiti taj problem. Znači, bilo da se radilo ovdje o pojedincu, bilo da se radilo o društvu. Suočavanje sa problemom. Da pogledamo lice u lice sa problemom. I to je istinska hrabrost čovjek. Ako sam pogriješio, pogriješio sam. Izvinut ću se, kazat ću se, povratit ću se. I zato istoričari spominju jedno kazivanje, uistinu lijepo kazivanje, ono istorijsko, uistinu ne prenosi se u hadijskim dijelima, da napomenem, da jedne prilike Hazreti Omer, radijallahu ta'ala anhu, koji je bio poznat po svojoj pravednosti i po jačini svog karaktera, prošao, išao ulicama Medine i da ušao u jednu ulicu gdje se igrala djeca, dječaci. I da ta djeca kada su vidjela Hazreti Omera, radijallahu ta'ala anhu, svi su pobjegli, razbježali su se. Ostao je samo jedan dječak. Odmah da vam kažem, istoričar kaže da je to bio Abdullah ibn Zubair. I kažu istoričari, znači da je on u vrijeme vladavine Hazreti Omera imao neki od 6 do 9 godina i svi su se razbježali osim tog dječaka, to jest osim Abdullah ibn Zubaira. Pa je, kada je vidio to Hazreti Omer, prišao je, sagao se tom djetetu i kazao, kaže, zašto ti nisi pobjegao sa svojim prijateljima? Pa mu je ovaj dječak odgovorio, kaže, niti je put bio uzak da ne možeš proći. A kaže, Boga mi, niti sam šta pogriješio pa da te se bojim. Niti sam šta pogriješio pa da te se bojim. Mi, draga braći, cijene sestre, mi uvijek odgajamo sebe.
da moramo nešto paziti. Da moramo, sluša nas ovaj, prisluškuje nas onaj. Trebamo paziti šta ćemo kazati. Dajte više, kada ćemo se osloboditi toga? Slušate ovaj, pratite ovaj, prisluškujete ovaj. Znači, kakvi su to više strahovi? Znači, vjernik koji praktikuje svoje, ono je ništa lakše nego biti pravi vjernik. Znači, ti govoriš istinu. Hoće li se ljudi odazvati? Neće se odazvati. To je druga dimenzija. Možeš li određenu stvar da sprovedeš ili ne možeš, to je druga dimenzija. Međutim, ti si vjernik, ti si vjernica. I zato pazite. Znači, onaj koji u jednom mjestu ne može da ispoljava svoju vjeru, njemu je propisana hidžra. Da se preseli. I zato je Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, i ashabi, zato su učinili hidžru iz Mekke u Medinu, koja je bila Mekka. Međutim, napustili su je. Zašto? Zato što u datom momentu nisu mogli da tu ispoljavaju svoju vjeru. I opet napominjem i kažem da se tu ogleda karakter jednog vjernika i jedne vjernice. Sa svim ovim što sam vam naveo, kazat ću vam samo da nas uzvišeni Allah Đelešanu obavještava, i s ovim ću završiti večerašnje naše druženje, da nas uzvišeni Allah Đelešanu obavještava da borba između istine i neistine nikada neće prestati. Pogotovo vam kažem, mi muslimani, bošnjaci i drugi muslimani na prostoru današnjeg Balkana. Svijet ne želi da muslimani u Europi budu politički faktor. Sad to treba da znamo i sad tim treba da se pomirimo. Da budemo uspješni pojedinci na zapadu, u ovoj, u onoj zemlji. Da budu tamo pojedinci koji će biti uspješni na polju obrazovanja, rade na fakultetima, imaju svoje firme. Nikakav to nije problem. Međutim, da budu politički faktor, to nikada se neće dozvoliti. I zato ovdje neće biti rahatluka. Ko misli da će ovdje biti rahatluka, da zna da ga nikada neće biti. Naravno, rahatluk mi imamo zato što ispovjedavamo Allahu Đelešanu vjeru. I to je vrhunac naše sreće. Međutim, borba između istine i neistine nikada neće stati. I zato uzvišeni Allah Đelešanu kaže: وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ إِنِ اسْتَطَعُوا. Pa ovdje vrijeme mi ne dozvoljava, u nekim prijašnjim predavanjima sam malo više zastao na analizi ovog kuranskog ajeta, gdje Allah Đelešanu kaže: وَلَا يَزَالُونَ. Oni će neprestano. Ovaj glagol u arapskom jeziku ukazuje na kontinuitet. Nema stajanja. Yuqatilunakum. Bori se protiv vas. Ova izraz yuqatilunakum je općeniti od toga da se kaže yuqtulunakum, ubijati vas. Zato što borba može biti ideološka, može biti, da kažem, oružjem. Razni su vrste borbe. Nije samo borba, draga braćo, borba oružjem. Znači onda kada se našoj djeci želi, i kao što će se to u budućnosti želiti više prikazati, da su te devijacije i populacije LGBT i slično tome, da je to normalno, to ništa nije drugo nego jedna ideološka borba protiv muslimana, protiv islama, protiv, da kažem, našeg tradicionalnog poimanja takvih stvari. I zato godine koje dolaze, bojim se, volio bih da sam u krivu, ali bojim se da će nositi mnogo poteškoća kada je u pitanju ova stvar, kada je u pitanju odgajanje naše djece i naše omladine. I zato, ako ne budemo odgajali našu djecu na svijesti o uzvišenom Allahu Đelešanuhu, znači ništa ih ne može spasiti kao što je njihova svijest o uzvišenom Allahu Đelešanuhu. I zato jedna od najvećih prepreka tim ideološkim borbama jeste islamska porodica, odnosno islamsko poimanje porodice. Kakva će biti sudbina Bošnjaka, muslimana na Balkanu, na ovim prostorima, to samo Allah Đelešanu zna. Ne treba da vjerujemo, niti smije da vjerujemo, da mi odemo u tu neku vrstu mitologije, kao što je srpska mitologija, pa da mi vjerujemo da ćemo mi ostati ovdje do sudnjeg dana. Ne, ni u kom slučaju to ne znači. Muslimani Španije, muslimani Sicilije su bili, i bilo ih je više, i bili su obrazovaniji, i bili su sposobni, međutim, nema više muslimana u Španiji. Autohtoni muslimana u Španiji više nema. Da li ćemo mi doživjeti tu sudbinu? To samo uzvišeni Allah Đelešanu zna. Jer od tolikog prostora gdje su bili Bošnjaci na Balkanu, danas smo spali na taj prostor federacije gdje slobodno, bar mislim da slobodno možemo da govorimo. Međutim, šta mogu kazati? Mogu kazati da koliko toliko imamo mogućnost
Ovo sad iz više razloga kažem, naglašavam pod navodnicima, znači da možemo odabrati kako ćemo živjeti. A to je da znamo da se živi samo jedan put. I zato taj život da živimo dostojanstveno, da ga živimo hrabro, da ga živimo ponosno, jer samo jednom živimo i jednom umiremo i neka taj naš život bude u skladu sa Allahom vjerom, sa Allahom i Đelešanu zadovoljstvom. I da sretnujemo uzvišenog Allaha Đelešanu, da on, a da on sa nama bude zadovoljan. Toliko od mene večeras. Molim uzvišenog Allaha Đelešanu da nas miluje, da nam oprosti. Ovdje, kao što ste čuli u samoj najavi, imate promociju knjige Tajanstvena značenja časnog Kur'ana od autora našeg uvaženog brata i šeha Abdurrahmana Kuduzovića. Znači, uistinu jedan velik podvig pristupiti tumačenju Kur'ana nije nimalo lahka stvar. Međutim, kazat ću samo govoreći o odlici ove knjige. Knjigu nisam u potpunosti pročitao, moram vam priznati kazati, na moju nesreću. Međutim, ono što sam pročitao od fragmente iz ove, što sam pročitao od fragmenata iz ove knjige, vidio sam da se radi o jednom korisnom komentaru Kur'ana, skraćenom, što je potrebno danas običnom svijetu, što je potrebno danas masama, što je potrebno, pazite, kad kažem običnom svijetu i masama, ja i sebe podrazumijevam da sam ta obična masa. Jer svi smo mi samo neko ko voli nauku, ko teži ka istinskoj nauci. I da Allah Dželešanu nagradi uvodničara, međutim, pola onoga što je rečeno posebno na početku, moram kazati da nije istina. Ona, niti sam najučeniji, niti sam ovakav, niti sam onakav. Znači, ja sam samo neko ko voli znanje, ko voli da čita, da izučava, da to dijeli sa svojim prijateljima i ništa drugo osim to. I zato, kada govorim sa svojim prijateljima o ovoj temi, na primjer o čitanju tefsira, o toj postepenosti, u izučavanju, čitanju tefsira, kažem, i ja trenutno sada čitam jedan komentar Kur'ana, koji je otprilike, da kažem, sličan ovome. Znači, ko jedan sažeti, kratki komentar Kur'ana gdje govori o osnovnim poukama i porukama kur'anskih ajeta. I zato, draga braći, sine i sestre, ovo ću također vam spomenuti, sve ovo što sam vam kazao i taj govor, i svega ovoga možemo vidjeti kolika je potreba, koliko smo danas potrebni da se vežemo za Kur'an. Koliko je danas nam potrebno korisnog znanja? Jer pazite, ima znanje koje je korisno, ima znanje koje je nekorisno. Znači, postoji tomovi knjiga koje možeš pročitati. Naravno, sad kad me čuli ovi liberalisti, ovi što vole onaj, rekli bi poziva javnu mladnu da budu neobrazovani i tako dalje. Onaj, oni aman zaman, nema načitani. To su ovi ljudi koji imate danas, znate, ponovi srednice na Facebook, pa ne znam, Ivo Andrić citati, Meša Selmović citati, Dušan Vode je tamo, onaj, kopira i on stavi ti breko, sad vam pročito ne znam koliko ti knjiga, jer se želi stvoriti atmosfera da oni koji idu u džamiju da su to manje obrazovani ljudi. A ja mislim da je zadnju lektiru koju je pročito bila negdje u osnovnoj školi, onaj vlak u snijegu, kako se zove, vlak u snijegu ili nešto tako, međutim, predstavlja se onaj kao obrazovana osoba i tako dalje. Međutim, opet vam kažem, lično volim književnost i treba čitati drugi kako su nas doživljavali, kako su nas doživljavali, to treba da znamo. Međutim, od najkorisnijeg znanja, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se utjecao uzvišenom Allahu dželešanu od znanja koje ne koristi. A sigurno ono znanje koje koristi na vrhu ili na ljestvici, na prvom mjestu tog znanja dolazi znanje o Kur'anu i o kuranskim ajetima. Mi znamo dosta kuranske ajeta na pamet. Znamo Fatihu. Evo da znamo nekoliko kuranskih sura. Pazite, da znamo nekoliko kuranskih sura. Znate li da je bilo ashaba koji su živjeli i preselili kao ashabi, da su znali samo nekoliko kuranskih sura. Međutim, znali su značenje tih kuranskih sura. I te kuranske sure su imale veliku refleksiju na njihova srca. Bilo ih je koji su znali, a prvi je među njima bio Božji poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, koji su jednu noć, cijelu noć proveli u ibadetu ponavljajući jedan kuranski ajet. Ponavljajući samo jedan kuranski ajet. Pa isto tako bilo ashaba, generacija, sve do današnjih dana. Učenjaka koji su znali čitavu noć da provedu ponavljajući samo jedan kuranski ajet. I zato zamisli,
A ovdje opet ponovo naglašava majke, jer danas je obrazovanje itekako potrebno. Međutim, obrazovanje o vjeri. Zamisli da te sutra tvoje dijete upita majko, a isto tako i babu. Međutim, da ne kaže da uvijek ženama dajemo drugo mjesto. Znači da te upita i kaže babu, možeš li mi protumačiti, odnosno što znači Fatiha. Majko ili babo, možeš li mi protumačiti suru Kul huwa Allah? Ili suru Kula uzbra bil falak? Ili suru Kula uzbra bil nas? Ili suru Izađa i tako dalje. Znači, nemoj dozvoliti da neko drugi tvoje dijete poduči prvim stvarima o vjeri osim tebe lično. To jeste da iko bude učitelj prvi tom djetetu osim da ti lično budeš učitelj, odnosno učiteljica svom djetetu. Što opet znači da mi treba da ostvarimo to znanje kako bi svoju djecu podučavali. I vjerujte mi, ja, evo znači, toliko sam, da ne bude da govorim, ovo nikakva nije lažna skromnost, da ne bude neka oholost, medresa, fakultet, magistra, doktorat, vjerujte mi, često puta kada bi trebao nešto da pročitam, da nešto naučim, pa čovjek nema motivacije, čovjek bude ovakav, onakav, kažem sebi, pa dobro, a šta ako te sutra tvoje dijete upita, šta ako tvoje dijete sutra krene putem, traži nauke, pa bude tražio tebe da mu ti protumačiš tu i tu stvar, ili neko tvoji prijatelji, ili neko stanovnika tvojeg grada, kako ćeš to znati, hoćeš li to znati da uradiš i tako dalje. Tako to nek nam bude jedna od motivacija našeg traženja znanja, našeg čitanja. Kultura čitanja je itekako umrla, ovako da se izrazim, u današnjem vremenu, kod današnjeg čovjeka. Ovi telefoni, koliko god da se zvali pametni telefoni, oni, vjerujte mi, čine da čovjek bude glup. Što više koristiš pametni telefon, što budeš imao bolje pametni telefon, ti ćeš biti gluplji čovjek. Moj mentor na doktoratu je bio čovjek, ja sam imao velike probleme da stupim sa njim u vezi. Znači, da razgovaramo i tako dalje. Znao mi je reći, stariji je čovjek, kaže, umoran sam malo, ovo, kad mi pregledavao disertaciju, kaže, umoran sam malo, malo, kaže, slabije radim, kaže, eto, kaže, uspijevam nekako da radim 6-7 sahata dnevno. Da čitam, da pišem i tako dalje. Znači, želeći se kako malo vremena koristi, 6-7 sahata. Znači, draga braći, cijene sestre, da svaki dan uzmemo i da čitamo samo 15 minuta. 15 minuta samo, do 20 minuta. Možemo sigurno pročitati 10 stranica neke knjige. Da tako čitamo svaki dan. To je u jednom mjesecu knjiga od 300 stranica. Svakog mjeseca jedna knjiga, otprilike ti za jednu godinu dana ili za dvije godine, na primjer za jednu godinu, za dvije godine možeš pročitati sve o Tolstoja ili sve što je napisao Dostojevski. I zamisli, na primjer, da budeš za jednu godinu ili za dvije godine da pročitaš sva djela Dostojevskog ili Tolstoja. Da ne kažem drugih književnika. E zamisli tako, isto tako, da čitaš svaki dan vremenski, toliko, na primjer, Rijadu Salihin, da čitaš, evo ovaj, tefsir, da čitaš neku drugu knjigu, vjersku, a naravno i druga literatura koja je potrebna, da budeš obrazovan, da budeš obrazovana i da to svoje znanje širiš na svoje potomke. Ja kad se dohvatim da govorim, nema mi kraja. Zato, a vidim da vi nimalo ne pokazujete da ste nervozni, da vam se ide. I onda, ako ne budete pokazivali, ja mogu ovako ostati 2 sata da zborim. Međutim, malo sam umoran. Došli smo iz daleka da vas Allah dželešanu nagradi. Hvala vam na ovom lijepom druženju večeras, na ovom lijepom slušanju. Ja vam se uistinu zahvaljujem. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da muslimane ovih prostora čuva i sačuva svakog zla. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas obuhvati njegova milost. I nadam se, ako Bog da ćemo se ponovo sresti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Veliko hvala na ovako lijepom obraćanju na temu i ovakvoj prezentaciji knjige koju večeras promovićemo. Ja bih samo još jednom istaknuo da knjigu možete večeras kupiti po promotivnoj cijeni od 30 konvertibilnih maraka. Iskoristiti ću također priliku da večeras najavim i tribinu koja će biti upriličena ispred ženskog sektora Etihad organizacije i biti će isključivo za žene.
Tribina će biti i planirana je 18. marta 2023. godine u 18 sati, a za gošću ćemo imati sestru Nađu Dizdarević. Za kraj imamo jedno lijepo iznenađenje za naše goste. Večeras smo za vas pripremili 200 poklona. Da, dobro ste čuli, 200 poklona i svi koji na svojim listićima imaju obilježenu crvenu tačkicu dobit će svoj poklon na izlazu iz sale. A sada ću vas zamoliti da nam se pridružite u plavoj sali Bosanskog kulturnog centra Živince, gdje smo za vas spremili malu zakusku. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.